Košarkaši Poleta iz Zratine pobedili u Kraljevu ekipu Novog Pazara sa 86-82 po četvrtinama, 22-17, 16-21, 26-23 i 22-21 u 14. kolu prve regionalne lige Zapad. Na međunarodnoj sceni nastupili biatlonci iz Sjenice koji su završili učešće na svetskom prvenstvu za omladince i juniore u Rumuniji. Novopazarski košarkaši su četvrtim porazom u sezoni umanjili izglede za plasman u viši rang, posebno jer je vodeći Kragujevački Radnički 1950 slavio protiv Zeka sa 75 u Rači sa 78-67. U derbiju kola Ub je na svom terenu pobedio ekipu Priboja 125-102. Zlatar je u Novoj Varoši savladao tim Čačanskog železničara 75-66. Crnokose iz Kosjerića triumfovale u Svilajncu rezultatom 84-78. Šabac je dobio prvu petoletku u Trsteniku 84-77, dok je Klik iz Arilja bio bolji od Studenta u Bajnoj Bašti rezultatom 89-80. Na vrhu tabele je Radnički 1950 sa 26 bodova, slede Up sa 25, Priboj i Novi Pazar sa po 24 i Crnokosa sa 23 boda. Železničar je osvojio 22, sedmoplasirani Zlatar 21 bod. Polet je napredovao do 11. pozicije na tabeli, ima 19 bodova. Novopazarski košarkači će u sledećem kolu dočekati ekipu Zlatara, dok će Priboj biti domaćin Zekasu 75. Biatlonac iz Sjenice Mirsad Pejčinović zauzeo je 96. mesto u juniorskom sprintu na 10 km na svetskom prvenstvu za omladince i juniore u rumunskom Kele Gradišteju, dok je Dženis Avdić bio 97. od ukupno 102 takmičara. Zlatnu medalju osvojio je Austrijanac Felix Leitner, srebro je pripalo Šonu Doherty iz Sjedinjenih Američkih Država, dok se bronzom okitio Nemac David Cobel. Najbolji rezultat od reprezentativaca Srbije na sedmodnevnom svetskom prvenstvu ostvario je Avdić osvajanjem 58. mesta u individualnoj trci juniora na 15 km. Svetski šampionat za omladince i juniore završava se sutra štafetnim trkama u obe konkurencije.